Ministarstvo prosvete uz podršku Svetske banke finansiraće izgradnju još 3 nova vrtića u Čačku, Aleksandrovcu i Prijepolju. Grad Čačak za ovu godinu iz budžeta opredelio 5 miliona dinara za nabavku protivgradnih raketa. U Ivanjici za 4 godine prodato oko 200 stanova i izgrađeno 20.000 kvadratnih metara. Takmičari Čačanskog plesnog kluba Luna u top 5 na svetu. U Srbiji u četvrtak ujutru hladno, tokom dana oblaci i sunce, temperatura od 13 do 18 stepeni. U cilju realizacije projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, ministar prosvete Branko Ružić potpisao je sporazume o saradnji sa gradonačelnikom Čačka Milunom Todorovićem, predsednikom opštine Aleksandrovac Mirkom Mihajlovićem i predsednikom opštine Prijepolje Dragom Popadićem. To je novi impuls, novi zahvat, radi se o 430 miliona dinara ukupno sredstava koje će biti uložene u izgradnju tri nova objekta predškolskih ustanova u ovim jedinicama lokalne samouprave, što će omogućiti 500 novih mesta, dakle podizanje kapaciteta za naše mališane u Čačku, Prijepolju i Aleksandrovcu. Radi se o preko 4000 novo izgrađenih kvadrata kada projekti budu realizovani. Ono što nas očekuje sada, to je naravno raspisivanje tendera, odabir izvođača, ali ovo pokazuje jednu veoma značajnu orijentaciju i Vlade Republike Srbije, to je da zaista želimo da se približimo tom idealu da ukinemo, ako je to moguće, tu takozvanu listu čekanja. Za izgradnju novog vrtića u Čačku izdvojeno je preko 110 miliona dinara, prostiraće se na oko 1200 kvadratnih metara i obezbedit će 120 novih mesta za mališane koji će biti podeljeni u 6 grupa. Pre svega zahvalnost Vlade Republike Srbije i Ministarstvu prosvete gospodinu Branku Ružiću, ministru prosvete i njegovim saradnicima. Naravno, na ovom projektu radimo intenzivno već 2,5 godine. Grad Čačak je aplicirao, ali pre toga naravno pribavio svojinu zemljište i objekat, sve neophodne dozvole i naravno u saradnji sa velikom ekipom iz Ministarstva prosvete radio na ovom projektu. Naravno, mnogo će značiti građanima Čačka, u ovom slučaju novi vrtić u mesnoj zajednici Zablaće. Mi smo se opredelili da razvijamo i predškolske ustanove u ruralnom području, tako da osnažimo i majke na selu, da majke mogu svoju decu ostaviti u predškolskoj ustanovi i naravno baviti se svojim ili kućnim ili poslovima u polju ili na njivi, kako god, ali ćemo zaista sa ovih 120 miliona dinara i 120 mališana koje će pohađati novo izgrađeni vrtić u Zablaću. Inače, u toj mesnoj zajednici, kad toj mesnoj zajednici Zablaće, gravitira 13 mesnih zajednica iz tog dela grada Čačka. Izgradnjom novog vrtića u Aleksandrovcu, koji će se prostirati na preko 1530 kvadrata, stvorit će se uslovi za prijem u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja 180 dece, koje će biti podeljene u 9 grupa. Vrednost investicije je oko 180 miliona dinara. Ja bih u svoje lično ime i u ime građana opštine Aleksandrovac zahvalio se Vladi Republike Srbije, Ministarstvu prosvete na ovom kapitalnom projektu za opštinu Aleksandrovac, kojom ćemo rešiti višegodišnji problem liste čekanja dece za prijem u vrtić. Sa ovih 150 do 200 novih učenika, novih mesta, imat ćemo prostora, znači, za prijem svoje dece u vrtiću. Novi vrtić u Prijepolju obezbedit će 200 novih mesta za decu predškolskog uzrasta koje će biti podeljene u 10 grupa i prostiraće se na više od 1350 kvadrata. U izgradnju novog objekta bit će uloženo preko 140 miliona dinara. Veliki dan za opštinu Prijepolje. Od 80. godina prošlog veka nijedan vrtić u Prijepolju nije izgrađen i zaista neprocenjive vrednosti. Ne govorimo samo o novčanoj vrednosti, već i o značaju za opštinu Prijepolje. U Prijepolju imamo već listu čekanja i sa izgradnjom ovog vrtića ta lista će nestati. Nadamo se da ćemo imati ti slatki muka da obezbedimo još, izgradimo još vrtića.
Podsjetimo, Ministarstvo prosvete uz podršku Svetske banke realizuje projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje vredan 47 miliona evra, kroz koji ulažu izgradnju i dogradnju vrtića, adaptaciju prostora u lokalnim samoupravama, čime se obezbeđuje 11.000 novih mesta za mališane. Kroz ovaj projekat izgrađeno je ili je započeta izgradnja 12 vrtića u Sremskoj Mitrovici, Žitorađi, Doljevcu, Merošini ili Loznici, dva u Kruševcu, Vladičinom Hanu, Prokuplju, Tutinu, Smederevu, Šidu. Predstoji početak izgradnje u Novom Pazaru, Petrovcu na Mlavi i Kragujevcu. Projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, osim proširenja kapaciteta predškolskih ustanova, posebnu pažnju posvećuje i unapređenju predškolskog vaspitanja i obrazovanja kroz uvođenje novih osnova programa, kao i znanje i veština stručnih kadrova kroz mentorsku podršku i obuke za vaspitača. Bitan aspekt programa je inkluzija dece od najranijeg uzrasta, zaključuje se u saopštenju Ministarstva prosvete. Protivgradna sezona na teritoriji grada Čačka počela je 15. aprila i trajaće do 15. oktobra. Iako naša protivgradna zaštita ne može u potpunosti da zaštiti gajene poljoprivredne kulture, poljoprivrednici Srbije mirnije spavaju ukoliko znaju da su sve protivgradne stanice na njihovom području spremne za dejstvovanje i opskrbljene dovoljnim brojem raketa. Ukupno na teritoriji grada Čačka su ugovori zaključeni od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda sa 50 protivgradnih strelaca. Trenutni prosek broja protivgradnih raketa po stanici je 12, s tim što su to isključivo rakete koje je kupio Republički hidrometeorološki zavod, a grad Čačak je u svom budžetu za ovu godinu odvojio 5 miliona dinara za kupovinu protivgradnih raketa i negde očekujemo oko 105 raketa da će biti nabavljeno za ta sredstva iz našeg budžeta, tako da se očekuje da prosek po jednoj protivgradnoj stanici bude oko 16 raketa, naravno. Gojgić napominje da ukoliko bude većih elementarnih nepogoda i ukoliko budu češće dejstvovali protivgradni strelci, Republički hidrometeorološki zavod će obezbediti i dodatne rakete. Grad Čačak je i ove godine opredelio sredstva za nagrade za protivgradne strelce u visini od 5 miliona i 200.000 dinara. Negde se očekuje da to u ovoj godini bude oko 84.000 dinara neto po jednom strelcu plus porez, znači negde preko 100.000 dinara u bruto iznosu. Ali još jednom napominjem, 84.000 dinara neto i obezbedio je 500.000 dinara za gorivo za protivgradne strelce, pravo na dobijanje goriva imaju oni strelci koji putuju do stanica gde su stanice udaljenije, kao i svake godine i ta pomoć im se pruža. Na početku protivgradne sezone u godini za nama bilo je oko 15 raketa po stanici, a u onim stanicama gde se češće dejstvovalo, Republički hidrometeorološki zavod je dopunio protivgradne stanice nedostajućim brojem raketa. Ovde još uvek nije problem što se tiče broja strelaca, znači svake godine 25 stanica funkcioniše i 50 strelaca ima. To su uglavnom ljudi koji već duži niz godina rade, ima dosta i bračnih parova koji pokrivaju jednu stanicu, tako da po izveštaju koji mi dobijamo, a ti izveštaji budu negde do juna i ove godine za prethodnu, visoko su ocenjeni. Svaka protivgradna stanica ima po dva strelca, tako da će Čačanska plodna polja od gradonosnih oblaka sve do 15. oktobra štititi 50 ljudi. Sa druge strane, poljoprivrednici koji imaju finansijske mogućnosti svoje zasade voća od grada najefikasnije štite postavljanjem protivgradnih mreža koje se vrlo brzo isplate, a njihov vek trajanja je 20 i više godina. Iako čak tri decenije u Ivanjici nije nikla ni jedna stambena zgrada, u poslednje četiri godine izgrađeno je nešto manje od 20.000 novih kvadratnih metara. S obzirom na to da je pre par godina izmenjen urbanistički plan prema kom stambeni objekti u Ivanjici mogu imati i do 4 sprata, investitori su mahom odlučili da prave zgrade na mestu nekadašnjih starih kuća. Iz firme Matiz Group, koja trenutno gradi treću zgradu na području Ivanjičke opštine, kažu da je interesovanje za kupovinu nekretnina ogromno i da se većina stanova proda još u sivoj gradnji. U Ivanjici se najviše stanovi koriste za stanovanje, znači
ne za iznajmljivanje, ne za studentske varijante kao što su garsonjere, već se koriste, znači, za stambene potrebe novih porodica, mladih uglavnom ljudi. Mi uglavnom se trudimo da izađemo u susret svim kupcima, znači znamo njihove potrebe, njihove želje, tako da uglavnom, znači, prilikom samog ugovaranja izvođenja radova mi već imamo kupce za svoje stanove, tako da nema problema sa prodajom. Matiz Group će uskoro investirati u novi objekat u ulici 13. septembra, čija izgradnja bi trebalo da počne do kraja leta. Zgrade su različitog sastava po pitanju veličine same, što diktira veličina placa. Stanovi se kreću od garsonjera 26-7 kvadrata, kojih ima najmanje, ide 40, 50, 60 do 80 kvadrata, znači na sve tri lokacije do sadašnje. Na četvrtoj lokaciji radimo stanove od 41, 46, 60, 61 kvadrat. Cene kvadrata aktualne su od 1200-1300 evra plus PDV. Zahvaljujući omladini koja se posle školovanja vraća u rodni grad, kao i ljudima koji sa sela migriraju u veće sredine, investitori imaju pune ruke posla. Nakon dve izgrađene zgrade u Ivanjici, firma Crown Forest planira ulaganje u još jedan objekat u ulici Milana Mihajlovića. Trenutno smo u izradi projektne dokumentacije za treću zgradu, znači tržište nam trenutno zahteva, odnosno kupaca trenutno za stanove i za, da kažem, lokale ima. Potrebe, znači, za izgradnjom još jedne stambene zgrade sigurno ima, tako da smo se odlučili da ove godine započnemo tu izgradnju. Prethodne tri godine, znači, imali smo različite vrste kupaca od mladih bračnih parova, zatim određene vrste ljudi koji su htjeli tu neku svoju šteđevinu da ulažu. Pogotovo što je država trenutno sad, da kažem, uspjela da izdejstvuje te neke određene subvencije, što majkama za prvo dete, što prvim kupcima stan za povrat PDV-a, tako da mladi bračni parovi dosta tu neku vrstu pomoći iskorišćavaju pri kupovini te prve nekretnine. Kako su cene stanova poskupele u čitavoj Srbiji, takav trend nije zaobišao ni Ivanjicu. Iako su kupci pre par godina mogli da uzmu stan po ceni od 700 evra plus PDV po kvadratu, danas je prosečna cena kvadrata u Ivanjici čak 1300 evra. Prema rečima agenta za nekretnine Milanka Boškovića, mnogi faktori su uticali na to. Drastična razlika u 3, 4, 5 godina, da kažemo, desila se zbog naglog skoka cene građevinskog materijala kod nas i u svetu, što je zapravo to je uvezena inflacija na koju mi nismo mogli da utičemo. Sad u posljednje vrijeme se to stabilizovalo, čak je nešto malo od građevinskog materijala otišlo dole, ali neznatno. I mislimo da je to, da je to neki pik. Ali također isto mislim da cena kvadrata neće baš ići dole. Da nema tolike potražnje, verovatno bi drugačija kalkulacija je bila i oni koji prave stambene objekte, stambene zgrade, odnosno stanove. Sama potražnja diktira zapravo dobar deo cene. Cene stanova u novogradnji u velikim gradovima postale su neracionalno visoke, a i zagađenje vazduha kao i gužva u saobraćaju samo su neki od razloga zašto mladi sve više uviđaju benefite života u manjem gradu. Pored dobrih uslova rada, bogatog društvenog i socijalnog života, izgradnja kvalitetnih stambenih prostora jedan je od preduslova da se mladi vrate u svoj rodni kraj. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku pod nalogu nadležnog tužilaštva podneće krivičnu prijavu protiv 27-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se sumnjiči da je sinoć u ulici 9 Jugovića, upravljajući Audijem, oborio 53-godišnju ženu van pešačkog prelaza. Žena je s teškim telesnim povredama zbrinuta u opštoj bolnici u Čačku, navodi se u saopštenju policije. Na izbornoj skupštini Udruženja penzionera opštine Gornji Milanovac izabrani su članovi izvršnog i nadzornog odbora. Također, za predsjednika udruženja ponovo je izabran Milan Vasić, koji je ovom prilikom rekao da će u budućnosti raditi zarad najboljih interesa udruženja i njegovih članova. Mislim da je današnja skupština protekla u dobrom, finom redu, znači komplet sve što smo predložili usvojeno je, vidjeli ste, jednoglasno je ostalo, nešto što nije bilo dobro mi će da ispravimo. Tako u narednom periodu trudit ćemo se za ove 4 godine, dugi je period da možemo da sve ispravimo što nam je ukazano na ovoj skupštini, tako da ćemo to u buduće odraditi, da bude kako treba po statutu i zakonu, tako da nema problema.
Prvi zadatak udruženja biće omasovljavanje članstva, a jedna od novina je prebacivanje članarine na PIO fond. U tom slučaju penzionerima će biti omogućene pozajmice koje bi oni kasnije mogli da vraćaju u ratama. To mi je najbitnije, da može penzioner da dobije, znači u pozajmicu i ostalo i da vraća na nekoliko mjesečnih rata. Do sad to nije moglo, jer oni su sad plaćali maltene ručno, plaćali jednom godišnje 500 dinara. A ako budemo prešli na PIO fond, onda ćemo ići na procenat i onda će svako mjesec da se odbiva, imat će priliv para, imat će mogućnost da dajemo penzioneru, znači na otplatu, na rate, na ostalo, ono sve što treba. Na ovoj skupštini predstavljen je dosadašnji rad udruženja, finansijski izveštaj kao i plan rada za 2023. godinu. Ista poznata kafana kod Gila, ali ovaj put na temu svadbe i kako oženiti Spasojevog sina. Britkim humorom, glumci amateri ponovo su svojim nastupom nasmejali milanovačku publiku, a kafanska atmosfera upotpunjena je muzičkom pratnjom i pevanjem članova Kut Šumadija. Neočekivana pojava članova benda Kvadrioti, učesnika 15. Srpskog festivala svetske muzike, izazvala je opšte oduševljenje kod publike. Ova energija koja iz kafane se prenosi sad na trg je, to cenu nema. Ovo je stvarno fantastično, publika je uživala kao i svaki put uz već tradicionalnu kafanu kojom otvaramo festival. Momci su putovali ceo dan iz Italije, došli su i bez ikakvih problema su se pojavili na sceni, želili su da pozdrave publiku, da pozdrave nas, nisu očekivali ono što su vidjeli jer stajali su iza vrata, ali su sjajno se pokazali, otpevali jednu sjajnu italijansku numeru koju je publika prepoznala, poznaje i zajedno otpevala sa njima. Večeras na trgu od 19 sati. Programi su svakog dana na trgu od 19 sati. Večeras već World Music Center i Pokubato, stare naše numere u novim aranžmanima, iza toga Sevdah veče sa Divan Hanom. Ljudi su nam došli iz Sarajeva, preneće nam tu emociju, taj Sevdah koji mi volimo ovde u ovom kraju. Iza toga sljedećeg dana Italijani koji su se večeras predstavili, dolaze nam Norvežani i srpske violine koji će zajedno svirati. Naravno, gost ovog festivala je Bajaga Instruktori kao najveća zvezda koju verujemo da će biti na toj večeri dosta ljudi. A u nedelju je to već dan grada, slavimo dan grada, bit će dečji dan, sportski dan, bit će pop hor sa preko više od 100 izvođača na sceni i završavamo taj deo na trgu sa Starim gradom i prijateljima, sa ljudima koji su svirali sa Starim gradom pre 10 i 20 godina. Iza svih tih programa na trgu smo u pubu i imamo klubske svirke gde su Italijani, Norvežani i svi koji žele da zasviraju su dobrodošli. Autor teksta Goran Savić, profesor srpskog jezika i književnosti koji u predstavi i glumi profu, ispričao je iskustva sa radom na predstavi. Bilo je vrlo zanimljivo, prvo zato što je tema inspirativna, iz razloga što se radi o nekim stvarima koje su u životu potpuno prisutne u našem društvu. S druge strane, moj zadatak je bio da to sve okrenem na humor. Naravno, ja sam to izvanredno uradio, ja sebe smatram savremenim Vukom Karadžićem. Znate zašto? Nisam morao da izmišljam. Meni je bilo dovoljno da na pripreme idem od kafane do kafane, da zapisujem šta ljudi govore i onda samo dođem kući, prekucam to, malo doradim taj humor i dobijemo predstavu. Bojan Nešković, reditelj predstave, dodao je da je ove godine predstava imala i predpremijeru i premijeru pred milanovačkom publikom, kojoj je, kao i uvek, pružila dobru muziku, humor i dobro raspoloženje. Kafana na Balkanu otvara festival, kažem već peti put. Radimo format koji je izgubljen format, ja mislim, ne u Srbiji nego i širom sveta. Radimo ansambl predstavu, 40 ljudi, amatera ili entuzijasta bih pre rekao, znači ljudi koji rade, koji su zaposleni, koji se nikada nisu u životu bavili glumom, ali su članovi kulturno-umjetničkog društva Šumadija i znaju vrlo dobro šta je scena i šta je scenski nastup i šta znači igrati srcem za publiku. Puno im hvala za ovo. Znači, isključivo članovi Kuda Šumadije su učesnici, odnosno glumci i muzičari. Organizatori Srpskog festivala svetske muzike kažu da jedva čekaju ponovni susret i novu predstavu kafane naredne godine.
Uspesi mladih Čačanki i Čačana su veliki i zapaženi u krugovima sportskog plesa. U toku jesenje i prolećne sezone od septembra do marta učestvovali smo na 14 takmičenja, od toga 5 domaćih u Beogradu, Kragujevcu, Mionici i na 9 inostranih širom Balkana, Skoplju, Temišvaru, Brčkom, Sarajevu, Sibiju, Sofiji, Zagrebu. Takmičarski jako naporna sezona, ali i veoma uspešna. Svakim izlaskom na takmičarski podij davali su sve od sebe i dostojno branili boje Srbije i našeg kluba, kažu u plesnom klubu Luna. Neki od najznačajnijih rezultata ove sezone takmičarskih parova su Jovana Ilić i Jana Lukić, treće mesto u starim omladincima na takmičenju Svetske plesne federacije Sarajevo Open i treće mesto na Kupu Republike Srbije u Beogradu, kao i treće mesto na rejting takmičenju Srbije u Kragujevcu. Vuk Borović i Marija Bilbija, drugo mesto na prvenstvu Republike Srbije u latino plesovima za kategoriju ispod 21 godine. Osvojili su i srebrnu medalju na rejting Srbije latino plesova. Ulazak u polufinale Svetske plesne federacije Skoplje Open, treće mesto u kategoriji od 16 do 21 godine Sarajevo Open i plasman u prvih 100 parova na bodovnoj listi Svetske federacije. Darko Vujaković i Iva Ferluga su novoformirani plesni par. Iako su tek počeli ove sezone, već su ostvarili zapažene rezultate. Osvojili su drugo mesto u kategoriji odraslih na takmičenju Svetske plesne federacije Sarajevo Open i plasirali se u četvrtfinale Sofija Opena. Nikola Čutović i Sara Bogdanović su na svetskoj i bodovnoj listi pozicionirani na 122. mestu. Naravno, i oni su finalisti Kupa Republike Srbije, polufinalisti Skoplje Open u kategoriji starih omladinaca i finalisti Sarajevo Open u kategoriji starih omladinaca. Marko Delić i Marija Delić u kategoriji omladinaca zauzeli su treće mesto na Kupu Republike Srbije. Što se tiče formacijskih timova, prva mesta na državnom prvenstvu Srbije osvojili su pionirski, mlađi omladinski i omladinski tim, dok je stari omladinski tim bio treći. A u kategoriji pojedinaca Solo Latin takmičari su se rezultatima izborili za ulazak u top 5 na svetskoj rejting listi Svetske plesne federacije. U pionirima Kajra Čutović zauzima drugu poziciju svetske bodovne liste, dok je Milica Milikić na trećoj poziciji bodovne liste. U kategoriji junior 1 Teodora Nikolić druga pozicija svetske bodovne liste, dok je Dina Benić na petoj poziciji bodovne liste Svetske plesne federacije. Pionir Kajra Čutović je zauzela drugo mesto na Kupu Republike Srbije, drugo mesto na Sarajevo Open. Pionir Milica Milikić treće mesto na Kupu Republike Srbije, isto mesto je zauzela i na Sarajevo Open. Mlađi mladinac Teodora Nikolić prvo mesto na Kupu Republike Srbije, dok je na međunarodnom takmičenju Sarajevo Open zauzela drugo mesto. Mlađi omladinac Dina Benić osvojila je drugo mesto na Kupu Republike Srbije, a na Sarajevo Open zauzela je peto mesto. Omladinac Anđela Milutinović četvrto mesto na državnom prvenstvu Republike Srbije, Đorđe Ratković i Ivo Jovašević kao najmlađi par, mlađi pioniri, već su osvojili 5 zlatnih medalja. Naravno i mlađi omladinci Petar Turuntaš i Milica Miliki su osvajači zlatnih odličija. Marko Jovašević i Lena Ranković osvajači su zlatnih i bronzanih odličija. Matija Delić i Kajra Čutović su prvaci mlađih omladinaca, omladinaca naše zemlje. I ove godine, 13. i 14. maja, Čačak će biti svetska prestonica sportskog plesa. Plesni klub sa sjajnom organizacijom prošlogodišnjeg takmičenja ponovo izborio i dobio mogućnost da bude domaćin i organizator i ove godine Srbija Open Čačak Trophy. Plesni klub Luna ove godine slavi 30 godina postojanja i uspešnog rada. Tokom tri decenije kroz ovaj klub prošlo, družilo se i plesalo više desetina hiljada naših sugrađana. Sada već kod nas treniraju i njihova deca, pa čak i unuci. To je poverenje koje se gradilo godinama i svake godine sa novim polaznicima. Naša Luna porodica je sve veća, zaključuje se u saopštenju za javnost. Plesni klub Luna je član i jedan od osnivača Granskog plesnog saveza Srbije, u čijem sistemu aktivno učestvuju, kao i član Svetske plesne federacije, koja je jedina priznata federacija sportskog plesa i članica Svetskog olimpijskog komiteta. Velika gužva viđena je i ove godine na veštačkim terenima u naselju Farma, jer je oko 100 ekipa uzelo učešće na Čin-Čin kupu. Turnir koji se održava od 2015. na Zlatiboru je i ove godine okupio talentovane fudbalere od 2010. do 2014. godišta,
a tokom dva takmičarska dana je učesnike poslužilo i vreme. U 2010. godištu pobedila je Crvena zvezda, u 2011. Podgorica, 2012. godište osvojila je Sloga iz Bajine Bašte, u konkurenciji 2013. godišta slavio je Sofeks iz Futoga, a za 2014. je najbolji bio Beogradski Partizan. Pored utakmica, tokom vikenda je bilo vremena i za druge aktivnosti. Na Zlatiboru imaju dosta toga da vide od ove vožnje gondolom ovdje iza nas, Tazin Dino Park i tako dalje. A što se tiče uslova smještajnih jedinica, i tu smo prezadovoljni. Na primjer, imamo hotel Kona koji je fenomenalan, izašao nam u susret i mi im se ovog puta i zahvaljujemo. Također imamo i vilu Minu Janka Ilića i moram spomenuti na kraju i mog kuma Gorana Žunića, Milutinov Konak, koji nam izlazi u susjed maksimalno. Ekipa Čajetine je na Čin kupu učestvovala sa dve takmičarske generacije, 2013. i 2014. godište. Mlađa ekipa koju je vodio Darko Vidić je završila učešće posle četiri utakmice u grupi, dok je generacija 2013. pod vođstvom trenera Olivera Lazarevića ušla u četvrtfinale. Posle uvodnog poraza usledile su tri pobjede i plasman među osam najboljih, gdje ih je u veoma uzbudljivoj utakmici sa 5-3 zaustavio tim Sofeksa koji je osvojio turnir. Plan u fudbalskom klubu Čajetina je da na narednim turnirima učestvuju sve najmlađe selekcije. Generacija 2013, sa njom smo i pobedili na SOS ligi budućih šampiona koja se održavala u našoj hali u Čajetini i učestvujemo na tom završnom turniru. To nam je najmasovnija generacija, iz te masovnosti može da se, kažem, izvuče neki kvalitet. Ovo što se tiče ostalih generacija, nažalost, ima dece, ali opet u odnosu na ove neke ostale klubove koji dolaze ovdje, to je opet mali broj dece i teško je od, kažem, desetak, 15 klinaca izvući tih desetak dobrih koje možeš da dovedeš na ovako veliki turnir gdje trebaš da imaš 10, 12 korektnih igrača, jednakih da možeš da napraviš izmene i tako nešto, ali to je problem na malih sredina. Među brojnim roditeljima koji su pratili svoju decu iz gledališta bio i bivši reprezentativac Srbije Miloš Krasić. Nekadašnji igrač Vojvodine, CSKA, Juventusa, Fenerbahče i Legije pohvalio je domaćine i organizaciju, podsjetivši se da je u njegovim početcima bilo turnira, ali ne na ovakvom nivou. Utisci su stvarno fenomenalni, ovo mi je druga godina kako dolazim na ovaj turnir, tako da predstavljam kad vidim ovako omladinu ovu dečurljaju koji su srećni i razigrani i baš mi je drago što sam ovdje sa njima. I sigurno da su ovi turniri fenomenalni za razvoj dece, pogotovo ovako mlade, 8-9 godina, ali po meni ovo je najvažnije da se oni druže, da se upoznaju, da se igraju, da pokažu eto šta znaju, taj neki svoj kvalitet, tako da ovo je za njih prvo jedno dobro druženje i oni stvarno trebaju samo da se igraju. Posle Čin kupa uslijedit će još turnira, od kojih je prvi Zlatibor kup u organizaciji opštinskih javnih preduzeća tokom prvomajskih praznika. Potom je na programu i Zvezda kup i velika završnica lige budućih šampiona na stadionu Švajcarija. U Srbiji sutra ujutru hladno, mestimično slab prizemni mraz, u toku dana promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu suvo. Pojava kiše biće lokalna i kratkotrajna. Najniža temperatura od 0 do 8, a najviše od 13 do 18 stepeni. Vetar slab i umeren na istoku i jugu Srbije, kao i na planinama, povremeno jak severozapadni, uveče u slabljinu, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Srbiji u petak ujutru hladno, mestimično sa slabim prizemnim mrazem, a od vikenda se očekuje porast jutarnjih temperatura. U toku dana toplije, najviše vrednosti od 17 do 23 stepena. U petak prepodne sunčano, posle podne na oblačenje, a kratkotrajna kiša se očekuje u toku noći. Od subote nestabilno, uz smenu sunčanih i oblačnih intervala i sa lokalnom pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom, koji će se intenzivirati sljedeće sedmice u periodu od 2. do 4. maja. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati povoljan uticaj. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Neraspoloženje, reumatski bolovi i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije.
Ministarstvo prosvete uz podršku Svetske banke finansiraće izgradnju još tri nova vrtića u Čačku, Aleksandrovcu i Prijepolju. Grad Čačak za ovu godinu iz budžeta opredelio 5 miliona dinara za nabavku protivgradnih raketa. U Ivanjici za 4 godine prodato oko 200 stanova i izgrađeno 20.000 kvadratnih metara. Takmičari Čačanskog plesnog kluba Luna u top 5 na svetu. U Srbiji u četvrtak ujutru hladno, tokom dana oblaci i sunce, temperatura od 13 do 18 stepeni. Pulmološka ordinacija dr. Aleksandar Radojević. Konsultantski pregledi i dijagnostika iz oblasti pulmologije za decu i odrasle. Ordiniraju dr. Aleksandar Radojević, pulmolog. Primarius dr. Nada Lazović, pulmolog. Od nedavno ordinira i doktorka Vera Marković, specijalista za dečje bolesti i subspecijalista za dečju pulmologiju. Pulmološka ordinacija dr. Aleksandar Radojević, Čačanski partizanski odred 5. Jer zdravlje je najvažnije. U ordinaciji Juta Centar možete obaviti specijalističke preglede iz oblasti pulmologije, kardiologije, endokrinologije, vaskularne hirurgije, dečije kardiologije, radiologije, dermatovenerologije. Najsavremenija ultrazvučna dijagnostika, spirometrija, kao i dijagnostika i lečenje sleep apnee. Mislite o zdravlju na vreme. Juta Centar, Kralja Petra I, 30/3, Čačak.